Prema završnom računu budžeta opštine za prošlu godinu postoji suficit u visini od 155 miliona dinara, pa je to jedan od razloga zbog kojih je urađen predlog prvog rebalansa ovogodišnjeg budžeta, rekao je danas na sednici veća načelnik za financije i budžet Slobodan Janković. Od tog viška 55 miliona je ušlo u povećanje ovogodišnjeg budžeta kao i 46 miliona od prihoda, tako da se rebalansom dodatno raspoređuje 101 milion i 505 hiljada dinara. Izmjena finansijskog plana Centra za socijalni rad sastoji se u obezbeđivanju sredstava za nastavak projekta Gerontodomaćice na selu do kraja godine i dodatnih sredstava za nabavku lekova, jer se sve veći broj korisnika usluga ove ustanove javlja sa tim zahtevom. Predškolska ustanova Bambi dobila je sredstva koje su potrebna za plate posle nove uredbe vlade Srbije o koeficijentima za zaposlene u predškolskim ustanovama. Prema predlogu izmjena finansijskog plana Doma zdravlja, on bi dobio 42 miliona dinara na ime obaveze iz prethodnog perioda. Direkcije i vodovod bi izmenama obezbedile sredstva za realizaciju planiranog kod vodovoda posebno projekata koje realizuje sa Direkcijom za vode. Turistička organizacija bi dobila još 1,5 milion za tri manifestacije Dane vina, koncert u sklopu predstojećeg motoskupa i za trku preživljavanja sa koju ova organizacija namerava da konkuriše. Kod budžetskog fonda za poljoprivredu izmena je u smanjenju opredeljenih sredstava za 20 miliona dinara, jer još uvijek nije dato tumačenje novog zakona o poljoprivredi u vezi finansiranja nabavke junice i nazimica, pa se to odlaže za narednu godinu. Članovi opštinskog veća informisani su i o konačnom deobnom bilansu zdravstvenog centra Paraćin, opšte bolnice Paraćin, doma zdravlja Paraćin i apoteke Paraćin.